Premijer Hrvatske Andrej Plenković jutros nije došao u predsjedništvo Bosne i Hercegovine iako je trebao, ali je poslao zastavu da se zaviori pored zastava Bosne i Hercegovine i Evropske unije te Holandije. Nije došao jer je želio izbjeći susret sa predsjedavajućim predsjedništva Bosne i Hercegovine Željkom Komšićem, kojeg smatra nelegitimnim članom iz reda hrvatskog naroda. S druge strane, predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen je kazala nakon niza sastanaka sa predstavnicima vlasti u Bosni i Hercegovini da se jasno vidi napredak u našoj zemlji, ali da su Potrebni dodatni rezultati posebno kada je u pitanju demokratija i vladavina prava. Kazala je kako je imala kvalitetne sastanke sa predstavnicima različitih institucija u Bosni i Hercegovini i pohvalila našu zemlju za 100% usklađenost sa vanjskom i sigurnosnom politikom Evropske unije. Pokazali ste snažnu posvećenost evropskom putu, zato ste i postali zemlja kandidat. Prošlog decembra Evropska unija je donijela historijsku odluku da će otvoriti pregovore sa Bosnom i Hercegovinom ako budu ispunjeni uslovi koje smo dogovorili šta to zapravo znači. Svjedoci smo određenog napredka s važnim zakonima koji su usvojeni. Vi ste pokazali da možete ostvarivati rezultate. Što više rezultata ostvarujete, meni više pomažete u izradi izvještaja. Mark Rutte, premijer Holandije, kazao da mu je bilo zadovoljstvo sastati se sa predstavnicima institucija Bosne i Hercegovine, dodavši da ovakvi razgovori i diskusije daju široku sliku prilika i stanja u kontekstu evropskog puta i narednih koraka Bosne i Hercegovine. Hercegovine. Zadovoljstvo je Holandije da pomogne u izgradnji Bosne i Hercegovine. To radimo i kroz misiju EUFORA. Jučer sam posjetio kamp Butmir i iz prve ruke sam čuo o njihovom radu. Holandija je članica Pika u konačnici naš zajednički interes je da Bosna zauzme svoje mjesto za stolom Europske unije kao jedina i suverena država. To je i u interesu Europske unije da članice budu što snažnije. Potreba nam je popis rezultata po prioritetima, ali Bosna i Hercegovina nije sama. Mi sa Europskom komisijom smo tu za vas da vam pomognemo na ovom putu. Andrej Plenković, premijer Hrvatske, kaže da današnji posjet služi kao posticaj Bosni i Hercegovini da u narednim sedmicama donese zakone i reforme kako bi dala argumente Evropskoj komisiji da u svom izvješću koje će pripremiti 21. marta donesu pozitivnu odluku o otvaranju pregovora. Ako se propusti o ožujak izgubit će se cijela ova godina u pogledu donošenja pozitivnih odluka o Bosni i Hercegovini. Borena Krišto, predsjedavajuća vijeća ministara Bosne i Hercegovine, upoznala je goste sa politikom naše zemlje koja je, kako navodi, imala 100% usklađenost sa politikom Evropske unije. O očekivanjima kaže... Kao politički predstavnici u institucijama Bosne i Hercegovine da su to prije svega benefiti zbog svih nas, zbog svih naroda i građana Bosne i Hercegovine, zbog sigurnosti, obstojnosti i prosperiteta, pa i evropske budućnosti Bosne i Hercegovine. Posjeta predsjednice Europske komisije Ursule von der Leyen i premijera Holandije i Hrvatske Mark Rutte i Andreja Plenkovića se dešava u trenutku kada naša država prolazi veliki test spremnosti da do marta ispuni uvjete kako bi službeno otvorili pregovore za članstvo u Europskoj uniji. Bosna i Hercegovina je u novembru dobila uvjetno zeleno svjetlo za početak pregovora, odnosno onda kada se postigne neophodan stepen usklađenosti sa kriterijima za članstvo.